Jučer smo u prostorijama vlade autonomne pokrajine Vojvodine potpisali ugovor o finansiranju nabavke medicinskih dijelova, medicinskih aparata za dom zdravlja Šid. Vrednost ugovora je 10 milijuna i 358 hiljada i 100 dinara. Ta sredstva su namijenjena za nabavku novog ultrazvučnog aparata i za nabavku novog RTG aparata sa pontnim nosačem cevi. Ultrazvučni aparat je 3 356 000 i 100 dinara, a RTG aparat sa podnim nosačem cevi je vredno 7 miliona i 2 hiljade dinara. Nabavku, inače moram napomenuti da je, ne osim nas, financirane su i ostale zdravstvene ustanove. Vrednost nabavke je 420 miliona dinara, znači za opremu i za neke druge stvari u zdravstvu, i to bi bilo to. Prisutni su bili predsjednik vlade Igor Mirović i pokrajinski sekretarijat za zdravstvo prof. dr. Zoran Gojković. Ovom prilikom se zahvaljujem vladi autonomne pokrajine Vojvodine i pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo na ovoj pomoći koja će nam stvarno dobro doći. Ova dva aparata koja mi imamo ovdje u Domu zdravlja su već dotrajala i malo moramo nešto popravljati, ovo će biti sasvim nešto drugo. Samo da kažem još da smo u toku je projekat Ministarstva zdravlja za unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite. Vrednost tog projekta je 2 milijuna 435 hiljada i 600 dinara. Namijenjen je prvenstveno za poboljšanje kardiovaskularnih oboljenja. U tom projektu smo dobili 4 12-kanalna EKG aparata i 10 aparata za određivanje šećera. Tu su naravno i trake za EKG i trakice za određivanje šećera u krvi. Mi taj projekat je naravno bio stopiran ovo dok je bila aktuelna situacija sa koronom. Sad ćemo ponovo nastaviti, tako da ćemo to u dogledno vrijeme i da završimo.